Težišne duži, AD i CE, troglavice, sekuju se u tački T, to je težište. Središte duži, AE je tačka F. Odnos površina trouglova TFE i ABC se traži. Ako označimo visinu trougla ABC koja pada na stranicu AB sa H, a neka je visina trougla TFE koja pada na stranicu FE označena sa X, znamo da je H naprema X jednako, imamo ova dva slična trougla, ove tačke moramo označiti sa ML, recimo, trougao MC je sličan sa trouglom LT, zato što imaju prav ugao kod temena L i M, zajednički ugao kod temena E i treći ugao je isti. Znači, na osnovu toga da imaju tri ista ugla, oni su slični, što znači da su im stranice proporcionalne. To znači da je H naprema X jednako CE naprema TE. A CE je težišna duž. Znamo da težište deli težišnu liniju u odnosu 2 naprema 1, počev od računatog temena, pa je CE 3 dela, jedan ceo, a TE je 1/3 od duži CE. Pa je CE naprema TE 3 naprema 1. Odavde sledi da je H naprema X 3 naprema 1, pa kada pomnožimo unutrašnje članove proporcije 3X jednako H, dobijemo H izraženo preko X. Znamo da je površina prvog trougla, površina trougla TFE, jednaka sa FE puta visina koja pada na tu stranicu kroz 2, znači stranica puta odgovarajuća visina kroz 2. A površina trougla ABC jednaka je stranica AB puta visina koja pada na tu stranicu kroz 2. Znamo da je FE 1/4 stranice AB, zato što je E središte duže, a B pa je A je polovina, još je F središte AE, pa je FE polovina od AE, to je četvrtina od cele duže AB. Površina prvog trougla može da se zapiše kao 1/2 FE puta X, a FE rekli smo da je 1/4 od stranice AB, i još puta x površina, a ovdje imamo 1/2 puta AB puta visina je jednaka sa 3x i sada možemo naći odnos površina trouglova TFE, znači površina trougla TFE naprema površina trougla ABC. Jednaka je. Površina trougla TF je 1/8 ABX. Puta X. A ABC imamo 1/2 AB puta 3X. X-evi se skrate, AB stranica se skrati. Ostane 1/8 kroz 3/2. Proizvod spoljašnjih članova pišemo gore. To je 2 proizvod unutrašnjih dole. Kada skratimo razlomak sa 2,
dobijemo 1 naprema 12. To je ponuđeni odgovor pod A.